Zauzmi pozu. Čitaj prozu. 11. Proza Fest. Međunarodni festival proze u Novom Sadu od 18. do 21. aprila. Ove godine predstavit će se pisci Peter Handke iz Austrije, Luisa Valenzuela iz Argentine, Branko Andžić i Mirko Demić iz Srbije, Slobodan Schneider i Drago Kekanović iz Hrvatske i Santiago Roncagliolo iz Perua. Proze Fest organizuje Kulturni centar Novog Sada. Pokrovitelji festivala: Grad Novi Sad, Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije, Pokrajinski sekretarijat za kulturu i OTP banka. Zauzmi pozu, čitaj prozu.